Lokalna samouprava uložila je značajne sredstva u proteklom periodu kako bi se uklonila divlje deponije. Veliki deo posla je urađen, ali zbog nesavesnih građana na nekim od saniranih lokacija ponovo su gomile otpada. Ekipa Infokanala obišla je nekoliko lokacija zajedno sa predsjednikom izvršnog odbora mesne zajednice Nova Pazova Barišić Sašom, a na terenu smo zatekli i opštinsku komunalnu inspekciju koja svakodnevno obilazi i nadzire teren. Predsjednik izvršnog odbora mesne zajednice Nova Pazova Barišić Saša apelovao je na građane da ne odlažu otpadna mesta koja za to nisu predviđena i da čuvamo našu Novu Pazovu. U nedelju 22. marta u svečanoj sali osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi od 8 do 13 časova bit će održana još jedna redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji mesnog odbora Crvenog krsta Nova Pazova i Zavoda za transfuziju krvi Srbije. Organizatori pozivaju sve zainteresovane građane da učestvuju u akciji i na taj način pokažu humanost. U subotu 14. marta u bioskopskoj sali premijerno je izvedena predstava Laki komad, delo kojim će se amatersko pozorište Mirko Tatalović Ira iz Nove Pazove ove godine predstaviti na opštinskoj smotri. Bioskopska sala bila je ispunjena do poslednjeg mesta, što nije zabeleženo u skorije vreme kada su predstave amaterskih pozorišta u pitanju. Nakon 4 meseca priprema sa novim režiserom, naši glumci izašli su pred publiku koja ih je nosila tokom cele predstave. Glumačka ekipa izlazila je 3 puta na pozornicu kako bi se poklonila publici koja nije prestajala sa ovacijama, a najviše aplauza poneo je debitant Jovan Miljević koji je imao briljantnu rolu na svom prvom pozorišnom nastupu. U sredu 18. marta sa početkom u 19:30 Laki komad će se ponovo igrati u našem bioskopu, a ovog puta osim publike predstavu će posmatrati i selektor opštinske smotre amaterskih pozorišta. Nadamo se da će naši glumci zasijati punim sjajem i biti još blistaviji nego na premijernom izvođenju i tako uspjeti ponovo da se domognu pokrajinske smotre amaterskih pozorišta. U petak 20. marta od 19:30 mlađa grupa amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ira iz Nove Pazove premijerno će izvesti predstavu Moja mama je klinceza. Prošle godine mladi novopazovački glumci ostvarili su veliki uspeh sa predstavom Koncert za Nevenu, a veći deo glumačke ekipe i ove godine u sastav. U subotu 21. marta sa početkom od 19:30 u sali Bioskopa kulturno-poslovnog centra Nova Pazova održat će se godišnji koncert dečijeg ansambla O kuda Sveti Sava. Nakon godišnjeg koncerta izvođačkog ansambla u januaru, ovo je prilika da se i najmlađi članovi Omladinskog kulturno-umetničkog društva predstave novopazovačkoj publici. Na koncertu će osim dečijeg ansambla O kuda Sveti Sava učestvovati i dečiji ansambl Kuda Soko iz Inđije, gosti iz Republike Srpske kulturno-umetničko društvo Piskavica iz Piskavice, kao i članovi baletske grupe Adađo. Cena karte za godišnji koncert je 200 dinara. U subotu 21. marta u sportskoj hali osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava od 8 do 17 časova biće održan 20. memorijalni turnir Radojca Stupić Stupi. Tradicionalni turnir organizuju rukometni klub Nova Pazova i rukometni klub Novi Beograd Pazova. Generalni pokrovitelj turnira je opština Stara Pazova, a medijski pokrovitelj Infokanal Nova Pazova. Prvi deo dana rezervisan je za turnir u mini rukometu za devojčice i dečake godište 2003-2005. Od 13:30 počinju dueli seniora Rukometni klub Nova Pazova, Rukometni klub UB i Rukometni klub Lavovi iz Bačke Palanke. U 14:25 rukometaši Nove Pazove godište 2002. odigraće revijalnu utakmicu protiv svojih vršnjaka, rukometaša Novog Beograda koji su aktualni šampioni Beograda. U subotu 21. marta od 14:30 fudbaleri Radničkog dočekuju ekipu istoimenog kluba iz Šida u okviru 17. kola Srpske lige Vojvodine. Jesenji duel ova dva rivala pripao je Šićanima koji trenutno imaju 3 boda više u odnosu na novopazovački tim. Utakmica u subotu biće prilika našim momcima da se revanširaju Šiđanima za poraz iz prvog dela sezone, kao i da poprave svoju poziciju na tabeli. Pozivamo sve navijače da dođu i podrže naše fudbalere. U subotu 21. marta od 20:00 odbojkaši Mladosti dočekuju ekipu Hercegovine iz Ranog Topolovca u okviru 14. kola druge lige Grupa Sever. Nakon teške pobjede i rezultata 3-2 u Sremskim Karlovcima na Megdan odbojkašima Mladosti dolazi još jedna ekipa sa dna tabele koja se bori za opstanak.
Odbojkaši mladosti su odlično započeli drugi deo sezone i u prva četiri kola ostvarili jednak broj pobjeda kao u celoj prvoj polusezoni, tako obezbedili opstanak u ligi. Pozivamo sve navijače da dođu i podrže naše odbojkaše u nastavku sjajne polusezone. U nedelju 22. marta o 10 časova fudbaleri omladinskog tima Radničkog dočekuju ekipu Inđije u okviru 17. kola Omladinske lige Vojvodine. Novopazovački tim sjajno je započeo drugi deo sezone najkvalitetnijeg takmičenja u Vojvodini za omladince, odigravši nerešeno u gostima protiv Hajduka iz Kule, tako da u dobrom raspoloženju dočekuju komšije. I narednih dana sunčano, temperature prolećne. Očekuju nas duži sunčani periodi, ali i vetrovito, maksimalne dnevne temperature do 15 stepeni.